Radit ćemo testove za prugu Beograd-Subotica već u septembru i najkasnije do 1. decembra ako završimo prugu do tada, a završit ćemo. Vozit ćete se ovim vozom Beograd-Subotica, rekao je Vučić tokom predstavljanja novog kineskog brzog voza u tehničko-putničkoj stanici Zemun. Vučić je naveo da taj voz ima 45 mesta u prvoj klasi, a 197 u drugoj i 8 pomoćnih sedišta. On je rekao da će se, kada Mađari završe svoj deo, od Beograda do Budimpešte stizati za 2 sata i 40 minuta. Voz koji je predstavljen u tehničko-putničkoj stanici u Zemunu sastoji se od 4 kola, 2 motornih kola i 2 prikolice i u potpunosti je usklađen sa TSI sistemom. Sva kola za sedenje prvog i drugog razreda posjeduju prostor za invalidska kolica, toalete za osobe sa smanjenom pokretljivošću, prostor za odlaganje bicikala, kabasti prtljag, dok je na automatima i aparatima za kafu obezbeđeno online plaćanje. Voz posjeduje sistem inteligentnog održavanja, odnosno može da dijagnostifikuje kvarove i smetnje, poboljšava efikasnost održavanja i optimizuje troškove jer ima 1000 tačaka za nadzor koje su raspoređene po celom vozu. Od napajanja vuče kočnica. Posjeduje i inteligentni sistem za prodaju karata koji može da prikaže slobodna i zauzeta mesta za putnike i informacije o deonici u realnom vremenu.